Od oko 13 miliona potraživanja povjerilaca nekadašnjeg semberskog mlinskog giganta priznato je nešto više od 6 miliona maraka. Poreska uprava potražuje oko 600 hiljada maraka, Fond zdravstvenog osiguranja 420 hiljada maraka. Stečajni upravnik osporio većinu pristiglih potraživanja i prijava vezano za pšenicu, vezano za kukuruz, vezano za druge poljoprivredne kulture. Razlog zbog toga je taj što, nažalost, ljudi nisu imali adekvatnu dokumentaciju. Iza stečajne mase izuzeta je imovina koja je obezbijeđena hipotekama. Riječ je o nekretnini na ulazu u firmu koja pripada supruzi vlasnika kompanije Miri Pavlović. Banci BBI priznato je namirenje na objektu restorana Chicago, a investitoru Pavgord na objektu Vanekov mlin u Bijeljini koji je zaštićeni spomenik kulture. Mali akcionari u ovom momentu, laički govoreći, imaju zamrznuta prava u smislu da oni sada ne mogu donositi nikakve odluke, oni moraju čekati završetak stečajnog postupka i tek u toj varijanti će eventualno doći ili do postupka restrukturiranja, u kom smislu oni dalje ostaju, znači mali akcionari, uz dolazak nekog velikog investitora, ili će kompanija otići potpuno u stečaj i on će, znači, biti namiren eventualno od prodaje stečajne mase. Ključno pitanje je da li će i kada investitor da pokrene proizvodnju nekada najvažnijem poljoprivrednom kombinatu u regionu. Mi se nadamo da će Pavgord vrlo brzo biti u mogućnosti da uđe i da pokrene proizvodnju, što smo i ranije najavljivali. I mogu sigurno da kažem da će, ako dođe do toga, naravno prioritet u zapošljavanju imati domaća lica. Želimo da potenciramo, kao što sam rekao, i lica koja ne čuju, i lica sa invaliditetom i mlade ljudi koji su ostali ovdje, koji su školovani, a čiji je grad Bijeljina dobro mjesto za život. Od 1.3.2020. godine u Žitopromet sa mnom zajedno će ući još nekoliko ljudi da ne dozvolimo da se pojedini mešetari tamo, možda ste već i čuli, opljačkali Žitopromet i da krenemo sa čišćenjem i spremanjem za ulazak radnika u sam krug firme koji bi trebalo, po meni, veoma brzo da se dogodi. 113 nekadašnjih radnika je na Birovu za zapošljavanje i za odbora povjerilaca uvjeravaju da će proizvodnja početi u naredna dva mjeseca.